U prvom upisnom roku na Banjalučkom univerzitetu je upisano oko 70% novih studenata u odnosu na plan, ali se očekuje da će broj brucoša biti povećan u drugom upisnom roku koji je u toku. Izvesno je međutim da se broj studenata na javnim univerzitetima u cijeloj Bosni i Hercegovini smanjuje iz godine u godinu, što je prema tvrdnjama nadležnih posljedica različitih demografskih kretanja u regionu. Ako pogledate rezultate sa ovih upisnih rokova, dakle i u Hrvatskoj i u Republici Srbiji, primećite i u Federaciji Bosne i Hercegovine da ne govorim, dakle primećite da postoji manjak studenata. Ja mislim da je to posljedice naravno negativnih demografskih kretanja kojima je region Zapadnog Balkana izložen već duži niz godina. Smanjenje broja studenata je posljedica sve manjeg broja osnovaca i srednjoškolaca, odnosno činjenice da je prirodni priraštaj u mnogim sredinama u Bosni i Hercegovini negativan. Povećano je i iseljavanje stanovništva. Problemi koji mi imamo u pogledu prirodnog kretanja stanovništva su manji dio problema u pogledu gubitka stanovništva na ovom prostoru. Stručnjaci upozoravaju da je neophodna i određena reorganizacija visokog obrazovanja. Nama nedostaje, generalno nedostaje, ne samo strateško opredjeljenje, to je obuhvat generacija obrazovanja. Svim nivoa obrazovanja, tako i visoko obrazovanja. Tako da su neki standardi, ajde da kažemo evropski, da od 55% generacije treba da upisuje i pohađa visokoškolske ustanove, završava. Procjenjuje se da u Bosni i Hercegovini danas studira nešto više od 82.000 studenata, od čega oko 72% na javnim univerzitetima. Ukupan broj studenata u BiH se za 10 godina smanjio za oko 28%. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.